Malo je stanovnika Prnjavorske opštine koji nisu čuli za Dragišu Đukića Gišu, velemajstora fudbalske igre i jednog od najvećih fudbalskih imena koje je Prnjavor imao. Prve fudbalske korake je napravio u mlađim kategorijama tadašnjeg jugoslovenskog prvoligaša Banjaluškog Borca, igrajući za prvi tim svoje starosne kategorije. Nastupao je i za austrijske kao i portugalske klubove. Da se ovo ime ne bi zaboravilo, prijatelji i saigrači uz podršku porodice organizovali su prvi memorijalni turnir u znak sjećanja na Dragišu Gišu Đukića. Ovaj turnir je osmišljen kao jedno sjećanje na našeg prijatelja Dragišu Đukića Gišu, koji je svoju fudbalsku karijeru gradio u puno većim klubovima od Borca i Šibovske, ali sa nama je uvijek nastupao na terenima malog fudbala i isto tako u druženjima van fudbalskih terena. Dugogodišnji smo prijatelji i fudbalski klub Borac je odlučio da ovim memorijalom oda dužno poštovanje, čast, sjećanje na sportsko djelo i lik našeg prijatelja Dragiša Đukića. Dragiša je bio moj dugogodišnji prijatelj sa sportskih terena, a i van njih. Malo mi je teško u ovom pričate, u ovom trenutku, veoma dobar čovjek, iza sebe ostavio neizbrisiv trag, četvero djece i veliku bogatu sportsku karijeru. Prvi memorijalni turnir otvorio je predsjednik fudbalskog kluba Borac Miodrag Marijanović, koji je istakao da je riječ o velikom čovjeku koji je iza sebe, pored blistave sportske karijere, ostavio suprugu i četvoro djece. Dragiša Đukić Gišo nije bio samo fudbaler, nego i sportski radnik i prijatelj. I otac četvoro djece, od koga dvojica dječaka sada treniraju ovdje u fudbalskom klubu. Momak koji je ostavio neizbrisiv trag kad je u pitanju fudbal na ovim terenima. Sportski radnici i ljubitelji fudbalskog kluba Borac su svojim zalaganjem ovaj memorijalni turnir sada i prvi memorijalni turnir organizovali. Naravno, i klubovi za koje on igrao su se zdušno odezvali da to pomognu i da uveličaju ovaj današnji dan. Dragiša Đukić Gišo je rođen 1973. godine, a stradao je početkom 2018. godine u saobraćajnoj nesreći. Važio je za dobrog prijatelja kao i fudbalera. Iz organizacionog odbora kažu da će u narednom periodu nastojati da učešće na ovom turniru uzmu i inostrane ekipe iz klubova za koje je Dragiša nastupao. Na prvom memorijalnom turniru nastupale su ekipe Župe iz Milosavaca, prvoligaša Tekstilca iz Dervente, Prnjavorskog Ljubića, kao i ekipa domaćin fudbalski klub Borac Šibovska.